Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednoj emisiji Hrvatskih povijesnih istina. U jednoj od prethodnih emisija gospođa Ester Gitman je dosta iscrpno govorila o tome kako su ona i njena obitelj, ali ne samo oni, spašeni u Drugom svjetskom ratu zaslugom kardinala Alojzija Stepinca i Katoličke crkve u Hrvatskoj, koji je nastojao zaštititi Židove u nezavisnoj državi Hrvatskoj, koji su stradavali uslijed rasnih zakona. Cijeli taj temat rasnih zakona u NDH, zakona koje da kako možemo samo osuditi, kod nas nikada nije temeljito, a krivično analiziran. Rasni zakoni ostaju najtamnija mrlja u NDH, ni na koji način ih nije moguće braniti, ali to ne znači da historiografski ne treba progovoriti o brojnim relacijama na tu temu koje se ne spominju u dosadašnjim povjesničarskim analizama. O toj, dakle, jednoznačnoj temi razgovaram večeras sa Igorom Vukićem, istraživačem povijesti i publicistom. Poštovanje i dobrodošli. Srdačan pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodine Vukiću, ima li u programskim osnovama Ustaškog pokreta ili nekim deklaracijama prije Drugog svjetskog rata spominjena Židova ili neke naznake budućih rasnih zakona, imali Židova u Ustaškom pokretu? Dakle, u onom glavnoj struji ustaških prvaka koji su svoje djelatnost razvili u inozemstvo, u Italiji, nešto prije toga u Mađarskoj, posebice u Italiji gdje je bio, dakle, kasniji poglavnik Ante Pavelić i njegovi suradnici, praktično nema u njihovim programskim glavnim tekstovima nigdje određenog i snažnog ili jako izraženog antisemitizma. Neke natruhe se pojavljuju negdje poslije 1937. godine u jednom članku koji je više upućen Njemačkoj, budući da su, dakle, taj ustaški pokret je težio kao glavna stvar stvoriti Hrvatsku državu, odnosno borio se za hrvatske nacionalne interese. I onda su procijenili da bi možda i, recimo, taj sile Njemačka i Italija mogle biti oslonac da se stvori takva država. Pa su onda u jednom članku se spominje, ali to je u par rečenica više kao nešto što je onako gotovo da se moglo pronaći u mnogim člancima u tadašnjim medijima, da se radi da su Židovi, recimo, vladaju svijetom, da su njihov uticaj treba ograničiti i slično. Ali nekog velikoga borbenog antisemitizma nema. S druge strane, sami ste spomenuli, u samom ustaškom pokretu bilo je istaknutih nekoliko ustaša ili ustaških prvaka koji su bili židovskog podrijetla. Recimo Vlado Singer, koji je do duše 31. ili 30. prešao na katoličanstvo, ali je rođen kao Židov u Virovitici. Onda braća Kremzir, koji su ostali i vjerni židovstvu i ustaškom pokretu do kraja rata, odnosno cijelo vrijeme postojanja toga pokreta. Onda David Karlović i tako, Korski. Bilo ih, recimo, dosta slučajeva među brakova sa osobama židovske vjere. Tako da su zapravo za mnoge, kad se čita njihove neke memoare, kasnije mnoge bile iznenađenja, zapravo brzina i sveobuhvatnost koje su mjere protiv Židova poduzete na početku, vrlo brzo nakon stvaranja nezavisne države Hrvatske. Dobro, sad kad govorimo o tom donošenju i dovođenju rasnih zakona u hrvatsko pravosuđe, za Slavka Kvaternika, vojskovođu koji je proglasio NDH, u njemačkim dokumentima se često može naći pročitati da je bio kritiziran kao neka vrst zaštitnika Židova. On je sam u ispitivanju nakon 1945. komunistima rekao da NDH nije planirala uvesti bilo kakve rasne zakone, ali da su pod pritiskom Njemaca jednostavno bili prisiljeni to napraviti. O čemu se zapravo radi? Pa to je ta, znači, jedna od stvari kojima se na neki način pokušava razumjeti ta brzina i taj tempo kojim su te mjere donošene. Dakle, ako povjerujemo, ako damo povjerenje tom iskazu Slavka Kvaternika da je doista tako bilo, a znamo iz nekih drugih slučajeva da je doista pritisak Njemaca bio u tome ključan, da je bio važan. Dakle, oni su praktično donijeli gotove tekstove već za te zakone koji su u principu nazivaju se jednim imenom rasni zakon i oni zapravo u početku samo utvrđuju ko je Židov, ko je Arijevac, kako. Nema u njima nekakve naznake nekakvih postupanja prema toj skupini. No,
Vjerojatno je brzina donošenja bila uvjetovana isto time da se u pokušaju da se u tadašnjim konsolidaciji države, da se na neki način dodvore ili da budu što uslužniji Njemcima, koji su, nacistima naravno, koji su te mjere, takve postupke radili svuda gdje su imali utjecaja. Bilo da su bili okupacija ili u drugim savezničkim državama kakva je bila i nezavisna država Hrvatska. Gotovo svagdje su tražili upravo slične mjere. Pa recimo, evo recimo Italija. Postoje jasni pokazatelji dokumenti iz, da recimo Mussolini se suprotstavljao postupanju prema Židovima ona kako je vidio da rade u Njemačkoj. I često je navodno i Hitler govorio da će mu se to obiti o glavu da to ne radi. A rabinu rimskome je govorio da ne brine, da Talijani su uvijek živjeli u dobrim odnosima sa Židovima, da se ništa neće dogoditi. I onda je godinu dana nakon tog razgovora uveo i sam rasne zakone. Jednostavno to je bio uvjet njemački da ih podrže, da budu uopće, da im daju potporu u nekakvim ratnim zbivanjima. E sad, o tom odnosu sa Talijanima i talijanskim odnosu prema Židovima ćemo kasnije, i to je vrlo bitno isto ovdje s obzirom na utjecaj Italije na hrvatskom području. Da, nećemo se. Ovdje smo rekli Slavko Kvaternik. On kaže da je recimo u nekim razgovorima tih prvih dana bilo da će se nekakve mjere poduzeti prema onim Židovima koji su se uselili poslije 1900, znači nekim novodoseljenima, ili oni koji su bili izbjeglice iz Trećeg Rajha. Jer na hrvatsko područje dolaze već izbjeglice, dakle nakon 1933. godine kad Hitler preuzima vlast u Njemačkoj, vrlo brzo i kako on proširuje dalje svoju vlast, učvršćuje i proširi se na Češku i slično, dolaze izbjeglice koje ovamo u Hrvatsku, Jugoslaviju tadašnju. I recimo tadašnji nadbiskup Stepinac je organizirao čak jedan poseban odbor koji im je trebao pomoći. Bilo da im, prije drugog svjetskog rata. Tako, na glavnom kolodvoru je bilo sjedište tamo, znači tu bi ih već neko pristupio kad bi došli. Pitao ih je li im šta treba i pomagali su im onda da ili da produže dalje, dakle da se iz Jugoslavije upute dalje prema Grčkoj recimo ili prema već nekim kuda su željeli, Italiji, Americi. Ili da im tu pomognu da se snađu neko vrijeme sa nekom novcem i slično. Tako je bilo i nekoliko pododbora, čak po cijeloj i u Bosni i na nekoliko mjesta da se pomogne. Znači, Stepinac pomaže koliko može već i u tom razdobu. Malo je poznato da je Jugoslavija pri kraju ovoga svog postojanja uvela rasne zakone, uvela je numerus clausus na sveučilište, zar ne? Tako je. To je bio jedan propis zabrane upisa židovskih studenata i srednjoškolaca iznad postotka koliko ih je bilo u stanovništvu. Znači da, s obzirom na tradiciju i povijest i želju zapravo uvijek židovske zajednice da njihovi pripadnici budu što bolje obrazovani, oni su bili nadpredstavljeni u mnogim strukama, posebice u pravu, recimo kod liječnika i tako dalje. I tu se njegovala se i ta tradicija da djeca se što bolje školuju i tako. Tako da su u broju zastupljenih studenata bili dakle više nego što je bio postotak u stanovništvu. I to je također bio njemački pritisak. I Jugoslavija takva kakva je bila, koja je na neki način pokušala i na kraju sa tom nekakvom prilaskom trojnom paktu spasiti zapravo Jugoslaviju od ulaska u drugi svjetski rat, da nekakvu neutralnost sačuva, morala je pristati recimo na takve ustupke. To je 1940. Je li? To je bila već, ja mislim, 39. da su već morali takve, ili možda 40. da su morali već uvesti to. I druga je bila zabrana židovskim veletrgovcima u nekom trgovanju sa namjenicama živežnog porijekla, dakle u tom opće ovaj, neke trgovački zabrane. Međutim, vjerojatno da je i ostala Jugoslavija, da nije došlo do onoga puča u Beogradu i tako dalje, vjerojatno bi se taj pritisak i dalje povećao, pa bi i Jugoslavija bila prisiljena deportirati ili dati Židove. Da. Kao što se to događalo sa drugim zemljama, koje su na razne načine, neke manje ili prije ili kasnije, više ili brže,
morala je na kraju pristati na takve mjere. Vratit ćemo se na evropsku iskustva. Kad govorimo o Hrvatskoj, na koga su se odnosili rasni zakoni eksplicitno? Što su propisivali? Pitam zato jer se uvijek govori da se odnosili na Srbe. Na Srbe se nisu odnosili. Točno. Na Srbe se nisu odnosili. Odnosili su se glavno znači za Židove i Rome. I onda još neke manje, recimo na Crnce. A opet što je interesantno, da je, možda kasnije možemo spomenuti, da je jedan Crnac u nezavisnoj državi Hrvatskoj imao jednu važnu ulogu, bio je selektor boksačke reprezentacije. Ali to je opet povezano sa odnosom prema, znači, cijelog društva i politike prema cijelom tom kompleksu, pa je taj Crnac bio, mogao biti to zato što je bio živio u miješanom braku. A to ćemo doći kasnije. Dakle, miješani brakovi su bili jedan od modela načina na koji su zapravo i Židovi bili donekle zaštićeni dakle, od deportacija. Dakle, rasni zakoni su se odnosili na Židove, na Rome. Oni su propisivali ko je zapravo, ko je tko. I tek onda kasnije, nakon toga, oni jesu uvod zapravo u taj jedan tragični niz i niz zločina, zapravo veliki zločin koji je pogodio tu jednu posebice židovsku zajednicu koja je bila u ovim većim gradovima praktično integrirana i bila je i važan dio zapravo i razvoja Zagreba, posebice Osijeka i slično. Osijeka, da. Tako je. Tim više, kažem, ta nesreća koja im se dogodila, tim je jača. Tek onda dolaze, znači nakon tih rasnoga dolaze neke propisi koji su ovako bili usmjereni, koji često su bili čak i bizarni, recimo zabrana kupovanja na tržnicama prije 10 sati. Da bi se kao, eto... Napravila gradacija između. Da, oni bi znači, smjeli daći poslije 10 sati, znači ono najbolje meso se pokupuje ranije, onda oni dobivaju neostatke. Ali. Pa onda zabrana sudjelovanja naravno u javnim poslovima, recimo u kazalištu, u novinstvu, zabrana posjećivanja lokala u centru grada, recimo, takve stvari. Šetnje promenadom. Takvih. To je niz takvih zakona. No, onda slijedi u ljeto kad je... Kad se uvode rasni zakoni? Oni su već doneseni već u travnju, početkom svibnja. Odmah. Znači, odmah slijedi taj niz već 28. 30. travnja. Pa onda dolaze ti propisi, kažemo, ovi koji su znači, usmjereni prema nekakvoj odvajanju, znači izbacivanju iz normalnog života. Onda slijede i oduzimanje imovine, izbacivanje s posla, zabrane rada, recimo za propis da ženske kućne pomoćnice ne smiju raditi mlađe kod Židova. Znači, zabrane da Židovi ne mogu angažirati kućne pomoćnice mlađe od 40 godina i tako dalje, i tako dalje. Sve je zapravo usmjereno, a po uzoru ili po utjecaju ili po praktičnom modelu koji su donijeli Njemci. I ti njemački predstavnici su tu stalno. Oni stalno rade. Njihovi predstavnici... I nadziru. Nadziru, zapovjedaju i hrvatski... Sprovođenje toga što je bilo. Hrvatski, kažem, evo, čuli smo tu izjavu Kvaternika. Koliko su uopće manevarski prostor imali, to je pitanje. Mislim, vidi se da postoji recimo neka korespondencija između Stepinca koji se od početka protivi i uvođenju i svih drugih ovih protožidovskih mjera. I oni mu isto odgovaraju, vidi se iz te korespondencije, da oni jednostavno imaju vezane ruke, da moraju tako raditi. Čak ja mislim da je negdje napisano, ali niko specijalno nije istražio recimo taj dio, da je čak su u Zagreb dolazili neki njemački znanstvenici koji su se bavili tom, recimo, rasnim pitanjima, pa su donosili literaturu i davali savjete, tjerali kako treba zapravo to raditi. S druge strane, posebice kad se radi o preuzimanju imovine, tu je svakako se pojavio vjerojatno i neki interes da se iskoristi ta prilika, da se ta velika židovska imovina otme, da se neko nje dokopa. Jedan od prvih poteza državnih, to je bio potez države, dakle da su uhitili jednu skupinu zagrebačkih odvjetnika židovskih, zatvorili ih u Kerestinac, da bi, gotovo to je bila praktično ucjena, da bi iznudili oko 1000 kilograma zlata koje su oni morali organizirati, znači prikupljanje od židova, to se zvalo takozvana kontribucija i to su
morali predati državi. Tako slično bilo i u Osijeku. A Gestapo je tu, velim, već prvog dana, 10. i 11. travnja, Gestapo napravi raciju u prostorima židovske općine. Tu su uhitili neke ljude, neke su čak odveli u Graz, pa ih tamo ispitivali, neke su pustili. Uglavnom vidi se dakle, da je taj jedan postupak je pod pritiskom i inicirali su ga Njemci. E sad, možemo razgovarati o tome koliko je bilo moguće i koliko je bila želja da se tome suprotstavi, da se uspori, da se izbjegava. S jedne strane, imate u nekakvim dopisima njemačkih dužnosnika da oni hrvatske vlasti, znači vlasti nezavisne države Hrvatske, denunciraju i optužuju da su presklone židovima, da su prespore u nekim. S jedne strane, izgleda da su te mjere donesene ekspresnom brzinom, s obzirom na općenito jednu... Kako se kod nas donose opće zakone i takve stvari rade. Tako da, tu negdje je istina u sredini, ali sigurno da je, kažem... Koji luđak je autor rastih zakona? Ovdje kod nas? Ne, u Njemačkoj. U Njemačkoj. Ko je izmislio to ludilo? To je teško reći sad. To su takozvani Nirbenški zakoni. Oni su doneseni u Nirmergu 35. godine. Između ostalog, jedan od autora je kasnije, poslije rata, bio i jedan od tajnika njemačke vlade savezne, ove demokratske, poslije rata. Bonske. Što je interesantno kako su oni se postupali, recimo, odnosno kako je taj, u tom svijetu su bile odnos prema tim ljudima koji su zapravo svojim znanjem omogućili, proveli, jer su bili, dakle, kao intelektualci, su omogućili pisanje tih nomotehničkih propisa, jel, da se te stvari provedu. A ideja je opće da se, dakle, znači, židovima tako postupka... Vjerojatno Hitlerova originalna, ne? Moguće. Mada, kad se pogleda, protusemitska raspoloženje postojalo je ne samo u Njemačkoj, postojalo je ono čak i u Engleskoj. Postojali su tamo. Da. Mislim, samo je Hitler imao priliku da to provede. Pa i u Rusiji. U Rusiji, u pravoslavnim zemljama je dosta jaka, isto također, ta jedna antisemitski osjećaj. Pa čak do Sjedinjenih Američkih Država, gdje je još dugo i dugo poslije rata bilo, recimo, hotela u koje nisu puštali ni crnce, ni židove, iako nigdje nije pisalo kao u obliku zakona, ali taj neki društveni pritisak i ponašanje tih nekih antisemita je postojalo, nažalost. Ali evo, ovdje je to provedeno i zapravo napad na Njemačke, na Sovjetski savez, kreće onda novi val, i to doista novi val, baš uhićenja i interniranja u logore. Jedna židovska skupina, znači u lipnju 1941. godine, tako je. I oni se, uglavnom ih se šalje tu jednu skupinu na Pag, u Gospić i na Pag. Jednu skupinu mladića. To su logori tamo. To su logori, tako je. Jedna skupina mladića od nekih 160 članova sportskog društva Makabi iz Zagreba. Prvo, pozvani su kao na rad da idu raditi u nekakve poslove koje su bili potrebni i onda su ih poslali prvo u Danicu, logor Danicu kod Koprivnice. Onda kasnije za Gospić i tamo im se gubi trag u Jadovno, tamo su vjerojatno likvidirani. Mislim da svega desetak njih je preživjelo ili manje. Neki su iz tog Jadovnog vraćeni u Gospić, pa jedan među njima, Božo Švarc, on je cijeli rat prošao, bio je i u Jasenovcu, preživio je i Jasenovac i kasnije uspio pobjeći i preživjeti rat. On kaže da je njih par svega vraćeno u Gospić, a ostali su ostali u tom zadnjem gore logoru gdje su kasnije bili ovaj likvidirani. U kojim sve državama su bili uvedeni rasni zakoni i jesu li na jednak način za sve vrijedili i kako su se u pojedinim državama vlasti prema njima odnosili? Za Italiju smo rekli da je imala jako rezerviran stav. Kasnije će židovi iz Hrvatske, a pogotovo iz BiH, preko Jadrana bježati u Italiju jer je ona utočište na neki način. Italija je kao te rasne zakone predstavila kao oblik retalijanizacije društva. Pa su pri tome isto otpuštali su, na primjer, profesore s fakulteta židovskog podrijetla. Za ono što se Italiju razlikuje od ostalih je to da ipak nisu, bar do kraja ono, pada Italije, 43. izlaska Italije iz rata, nisu izručivali
Židove Njemcima. Oni su, recimo, na ovom našem području, na području, dakle, južnijem, primorskom, znači od negdje od Karlovca pa do obale i dolje prema od Sarajeva pa južnije, dakle području koje je Italija imala utjecaj, oni su Židove internirali u takozvane slobodne konfinacije. Znači, to je nekakav kućni pritvor. I oni su bili na više mjesta, tako recimo u Crikvenici, u Kraljevici, pa na otocima, onda dole kod Dubrovnika, u Kuparima i slično. I odatle su dosta njih je uspjelo, evo, između ostalog i Ester Gitman, njezina majka, emigrirati preko Italije dalje, nekamo pronaći slobodu. Na kraju 1943. Na Rabu je bilo oko 3000 Židova koji su tamo bili onda skupljeni i oni su nekoliko dana poslije pada Italije, odnosno izlaska Italije iz rata, su se uspjeli prebaciti u većini na partizansko područje i odatle su bili opet evakuirani na slobodnije italijansko južnu Italiju. A neki koji su ostali iz nekog razloga, već stari valjda nisu imali volje bježati, kad su Njemci došli, dakle zauzimajući taj područje bivše talijanskog nadzora, oni su pokupili te ljude i odveli ih isto u njemačke logore. Također iz Splita neke isto. Da, da. Tako da je, i to pokazuje koliko je Njemačka, recimo Njemci su cijelo vrijeme pisali Talijanima, tražili da se ti Židovi jednostavno njima predaju, da ih isporuče i da ovi su ozvlačili, otezali, čak u jednom trenutku je navodno i Mussolini se složio da budu predani Njemcima, međutim, valjda je poslije onda ipak reformalno zaključeno. A drugdje zavise od Francuska, Mađarska. U Francuskoj su slično kao u Hrvatskoj zapravo na njemački zahtjev bili deportirani. Deportirani Židovi u njemačke logore. Imamo recimo Nizozemsku također. Danska je izuzetak. U Danskoj nije bilo puno Židova. Danska je se prema Židovima do rata odnosila tako da su oni pomalo bili nezadovoljni tim odnosom, jer im nisu zapravo priznavali neka posebna prava. Što se pokazalo dobrim u trenutku kad su Njemci tražili da im izruče te Židove. Onda su ovi Danci rekli ne, ali kod nas nema Židova, to su Danci. To što je smetalo Židovima da ih tako tretiraju, jel? Dok su Nizozemci uvijek poštivali multikulturalnost. Aha, ok, imate šta trebate, škole, ovo, tamo im nisu davali. Međutim, kad su ovi zatražili te danske Židove, Danci su organizirali jednu akciju kojom su gotovo sve svoje Židove prebacili brodovima u Švedsku, neutralnu Švedsku. I tako im zapravo spasili glave. Slovačka je svojih 80.000 Židova isto vrlo slično kao Hrvatska. Prvo su bili u jedno, dva, tri prihvatna logora i odante su ih također deportirali Njemcima. Mislim da je od 80.000 da je svega oko 20.000 ostalo. Mađarska, Austrija? Mađarska, Horti, koji je u našim udžbenicima uvijek ostao po lošem opisan, jel? Ali on je zapravo do 1944. iako su postojali rasni zakoni, Židovi nisu bili deportirani i na neki način su živjeli u Mađarskoj, možda isto ne u gradovima, morali su se preseliti u manja mjesta i slično, ali su bili tu. E onda kad Horti pokušava 1944. promijeniti stranu i prebaciti se na stranu zapadnih saveznika, onda Njemci pokreću jednu akciju, pošalju specijalne snage koje natjerali su, dakle, Hortija na uzmak, na ostavku. Recimo, uhapsili su mu sina i kao ucjenu da on prejavi. I krenuli su u opću evakuaciju i deportaciju Židova mađarskih. I to je zapravo u tom jednom kratkom razdoblju veliki broj Židova u Mađarskoj. Tu je čak i nešto Židova iz Hrvatske koji su prije toga uspjeli pobjeći potražiti spas u Mađarsku. Jel? Austrija, dobro, Austrije nema, to je Anschluss. Ali Austrija, to je sve da. Sve Njemačka. To Njemačka. Recimo imamo slučaj zanimljiv sa Bugarskom. Bugarska isto imala neke protožidovske zakone i postoje pritisak isto Njemačke. Ali, dakle, Njemačka nije imala vojsku u Bugarskoj, nije imala takav utjecaj da je to mogla sama provesti ili tako ih natjerati. I onda su na kraju i zalaganjem, zanimljivo, Bugarske pravoslavne crkve, na kraju Židovi nisu deportirani.
iz Bugarske. Međutim, Bugari su deportirali židove iz prostora, iz mjesta, odnosno ovih teritorija koje su osvojili ili na koje su se proširili u Drugom svjetskom ratu. Tako je, znači, iz Makedonije. Da, nije jednoznačan samo slučaj što zaštitili su Bugari sve svoje židove, nego su evo ove morali opet dati. Slično, mislim, Grčka je bila okupirana i to su Njemci sami to mogli provesti i provodili su. Ti vlakovi su čak prolazili kroz Hrvatsku ovim putem, jel, prugom preko Zagreba. To su uglavnom svuda... Srbija je prednjačila u tome? Srbija je slično kao Hrvatska. Dakle, s tim da tamo, dakle, oni su bili okupacijski po ovom tadašnjem međunarodnom pravu, to je bila okupirani prostor i oni su imali vladu koja je bila zapravo, kako se to tako i radilo na okupiranim prostorima, vlada koja je trebala održavati red i nekakav život, jel? I naravno da su njima isto zadali zadatak da interniraju i deportiraju sve svoje židove i da postanu zemlja očišćena židova. Kao što je, mislim, Hrvatska je, po recimo, zanimljivo jedno istraživanje, odnosno jedan analiza koju je provela uprava državne bezbednosti, takozvana UDBA, 55. godine, i te knjige postoje, mogu se pročitati, kažu da je, recimo, slični su, dakle, bili zahtjevi i mjere koje je trebalo provesti protiv židova u Hrvatskoj i u Srbiji. I u Srbiji su bile provedene temeljitije nego u Hrvatskoj. Pa sad, koliko to može biti nekakva da može ekskulpirati te vlasti od neke odgovornosti, ali hajde, evo, nešto se ipak... Dakle, sad možemo krenuti u taj kako se to dogodilo. Nadbiskup Stepinac je od početka, rekao sam, se protivio i donošenju tih zakona i mjera i slično. Pisao je pismo, protestirao je. Koliko je on to mogao, više od toga djelatno nije mogao napraviti, ali recimo pomagao je pojedinim osobama, pomagao je židovskom staračkom domu koji je bio isto u opasnosti da budu ti ljudi deportirani i na kraju ih je on preselio u svoje imanje na Brezovicu i tamo su dočekali njih 70-ak kraj rata. Uz to on se zalagao da svi koji su u mješovitim brakovima, znači bilo udani za muževi Hrvati ili katolici, pa čak i pravoslavni. Bilo je slučajeva da su kasnije i neke pravoslavke spasile svoje muževe židove jer je bio, dakle, taj mješoviti brak vrijedio i za njih. I tu je određeni broj ljudi se uspio biti izuzet iz tih deportacija. Ima ta njegova jedna izjava u kojoj je rekao, kad je zapravo predložio svećenicima na terenu, da omoguće prelaske bez... Da, dobro, vjerski prelasci, oni zapravo čak i nisu mogli pomoći, jer nažalost taj njemački pristup, on nije nije samo uzimao u obzir vjersku pripadnost, nego tu rasnu, koja, znači, se ne mijenja... Može biti katolik, ali ostaje židov za njih. Ne mijenja se, da, ne mijenja se po njima. Pa čak i prelaskom, iako je to, htjeli su pomoći, znači katolička crkva je htjela pomoći tako da ako treba svima ko izrazi želju da pređe u katoličku crkvu i da ga na taj način se zaštiti. Da se kasnije vrati, kako je Stepinac rekao, nakon kraja rata, svako može birati, tako je. Nije bilo prisila. Uglavnom, međutim, to, kažem, nije nešto previše bilo, osim od onih koji su već bili u takvim mješovitim brakovima. I tu je uz to sami te provedba tih zakona je omogućavala da vlada određenim propisima, određenim odlukama da nekoga proglasi počasnim Arijevcem. Znači, kao da ga, iako je židov po podrijetlu, pa to bi bili oni koji su imali bilo nekakvu prijateljsku ili neke zasluge za Hrvatsku. Recimo, bilo je tu, dakle, ta židovska zajednica je, iako je ona bila, možda, kad se čitaju neki njihovi tekstovi, bila je naklonjena Jugoslaviji, pa to smatra se zato jer su to bili dobri trgovci, pa im je trebalo veće tržište i to sad. Međutim, bilo je onih koji su se iskreno borili za hrvatska prava. Pa, ako ćemo, podsjetimo i na to da je osnivač, odnosno jedan od predsjednika Hrvatske stranke prava, bio je također jedan po podrijetlu židov koji je isto prešao na...
na hršćanstvo, Joshua, kasnije Josip Frank. Tako da je, na neki način bilo je i onih koji su se znači, borili za hrvatska prava. Pa je recimo, kad je 1941. Znači, vlada je donijela propis da svi židovi u Zagrebu moraju prijaviti svoju imovinu, prijaviti s kim žive u domaćinstvu i jesu li kažnjevani sudski. I jedan od njih je napisao da, jesam, zašto? Protivio sam se uvođenju ćirilice u Hrvatsku. Dakle, osuđen je bio na sudu tadašnjem jugoslavenskom, onom kraljevskom, zbog hrvatskih prava. Ne znamo dalju sudbinu kakva je bila, možda je eto, on dobio taj to je ironija sudbine, status. Tako je. Ili ima, ne znam, bilo je slučajeva jednoga, jedan je se, u partizane otišao baš iz Crikvenice. I onda je nakon 6 mjeseci prebjegao tu kod Zeline. Znači, s partizanskom jednom grupom je išao po cijelom Zagorju i ovo ono. I onda je kod Zeline prebjegao patroli koja je bila domobranska ili ustaška i predao se i rekao ja ne mogu više s ovima, to su luđaci i to radite sa mnom šta hoćete. Ima njegov iskaz gdje on opisuje sve to. Kako je, šta mu je. Trebao je zapravo povod da pobjegne i je bio, jer je taj mu je partizanski zapovjednik izdao nalog da ubije jednog seljaka kojeg su htjeli pitati za put. I kad im je on pokazao kud se ide, ovaj mu je rekao sad ga likvidira, kao da ne bi... Da, se ne vidi da je neko došao. Međutim, ovaj to valjda nije mogao, savjest njegova nije mogla podnijeti i on je zajedno s tim seljakom pobjegao, odveo ga kao u stranu, sad će ga on ubiti i onda mu je dao pušku i veli bježmo, vodi me kod prve policijske ili vojne patrole. I onda se tako, evo, ima taj jedan zapis. Mislim, to su često vrlo tragične stvari, mislim, vidite... Čudne šta se sve ljudima događalo? Da, nažalost, evo, mislim, bili su internirani u Jasenovcu. E sad... Doći ćemo na to i na brojke toga. Da. Idemo samo na prvi blok reklama i evo nas natrag. Ima još par vrlo zanimljivih temata. Jedan od njih je taj. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099-3996-011. Nas natrag, ali prije nego što nastavimo, moram se reći za telop. Izašla je druga knjiga hrvatskih povijesnih istina, drugi dio. Ovih dana je promovirana i bit će promocija i širom Hrvatske. Evo, to je Hrvatske povijesne istine, drugi dio. Predbilježbe na broj 099-3996-011. Evo nas natrag. Vratio bi se još prije nego li dođemo na temu
Jasenovca i Židova u Jasenovcu. Je li točno da je Alojzije Stepinac nekoliko puta, navodi se u nekim knjigama, tri puta oštro prosvjedovao kod Artukovića, koji je bio ministar unutarnjih poslova, zbog odluke o zatvaranju židovske općine i da je svaki put taj prosvjed bio učinkovit? Na kraju su 1947. uhitili čelnike židovske općine, a nju ipak zatvorili. Pa, židovska općina, bogoštovna općina u Zagrebu, koja je napravljena, znači ona je prvo bila zatvorena odmah, onda su je ponovo otvorili, kako bi na neki način pomogla u ostacima te, znači, zajednice, posebice domislim, za reguliranje tih poslova, dakle, da bude nekakav spona između vlasti i te zajednice. Židovska bogoštovna općina u Zagrebu. U Zagrebu su bile četiri prije rata posebne. Mm-hmm. I onda je od njih stvorena jedna. I ona je ostala djelovati do kraja rata. Znači do 45. godine. Recimo, postojimo iz trećeg mjeseca, mislim 45. dopis u kojem ona šalje izvještaj koliko je prošli mjesec poslala novca, recimo u Jasenovac, baš za opskrbu zatočenika. Dakle, ona je trebala između ostalog upravo služiti i tome, dakle, da prikuplja pomoć zatočenicima koji su bili internirani u različitim logorima. Ona je, i to se toleriralo na neki način. Bile su osnovane nekoliko škola, čak u Zagrebu, recimo, koje su djelovale, osnovna i srednja škola, jer su dakle, židovske učenici izbačeni iz ovih redovnih škola, onda su organizirane te škole po stanovima nekoliko mjesta u Zagrebu. Stepinac je prosvjedovao, pisao je ta pisma i usmeno i slao ta pisma koliko je mogao pomoći, eto, u nekim slučajevima, kažem, baš djelatno za određene osobe. Vjerojatno je taj zagovor i pomogao da neki način da te općine ostanu i nekako prežive do kraja rata. Recimo, Osječka općina je djelovala do 43. godine. U biti, 42. u kolovozu su gotovo svi osječki židovi bili deportirani u Njemačku, odnosno u Poljsku, u Auschwitz. A do tada je židovska općina u Zagrebu i židovska u Osijeku su bile organizirale pomoć zatočenicima u logorima, pa tako onda i u Jasenovcu. Da, dotaknimo se sad Jasenovca. Stizali su, dakle, organizirani su paketi za te zatočenike. Znači, prvi zapravo zatočenici jasenovački bili su židovi koji su došli prevezeni sa Paga. Upravo spomenuli smo da su na početku rata jedna grupa židova bila tamo internirana. Onda Italija, kako preuzima to područje ponovo nakon određenog vremena, ti su zatočenici preseljeni sa Paga u unutrašnjosti, iz Gospića i slično, i došli su jedna grupa u Jasenovac. Negdje 1941. je bilo otprilike oko 1500 jasenovačkih zatočenika židova. Oni su bili tada i gotovo najveća većina zatočenika uopće u logoru. Javljaju se upravo židovskoj općini i traže za sebe razne. Traže, kako bi rekao, odjeću, dodatnu hranu i slično, i po tome se rade popisi, tako da se na temelju toga popisa i saznalo da je, znači, 1500 bilo židova u to vrijeme. Židovska općina iz Osijeka je pak slala svoje predstavnike isto u Jasenovac za dogovor oko nabave hrane. Pa su, recimo, dovezli onda, ne znam, 50-ak šivaćih strojeva kojima su bile opremljene logorska krojačnica. I ti predstavnici, jedan od njih je preživio cijeli rat, pa je o tome napravio jedan detaljan izvještaj, pa se o tome može i saznati. I iz tih posjeta se vidi, dakle, da on dolazi svaki puta periodično i razgovara sa tim ljudima tamo, s predstavnicima. Dakle, vi ste to vidio da nije bilo u to vrijeme masovnih i serijskih ubojstva, jer su ti ljudi tamo. Koja je statistika Jadje Šema o broju židova u Jasenovcu? Pa to je teško reći, zato što su dosta ti brojevi razbacani. I zapravo je ono što mi još ni ne znamo točno. Da. Bez obzira što je prošlo 70-80 godina, što nisu napravljena prava istraživanja, se vidi koliko je, recimo, židova uspjelo spasiti život u
talijanskoj zoni, bježući u talijanskom. Rekli smo da je bilo 3000 ih na Rabu. Samo na Rabu, da, da. Ali bilo ih je daleko više još koji su otišli. Da, da. Postoji ona statistika koja kaže da je negdje 25% preživjelo. E da, to, o tome je govorila Ester Gitman. Je li točno da je taj broj? Da, to je teško, kažem, jer zapravo prava istraživanja nisu napravljena. Stvar je još dodatno zakomplicirana poslije rata, kad 1948. godine, zapravo nakon stvaranja države Izrael, najveći dio jugoslavenske i hrvatske židovske ljudi ponovo odlazi, znači odavde, odlazi u Izrael. I da su oni ostali tu, možda je bilo 5-6 tisuća ljudi koji bi mogli možda još dodatno govoriti o tome. Ovako to se polako izgubilo tu i tamo. Evo recimo, 1971. godine je jedan liječnik, Jozef Komfort iz Travnika, koji je bio u Jasenovcu interniran, pa je isto preživio rat. On je prikupio sjećanja 20 židova koji su bili s njim u Jasenovcu i uglavnom ih je tražio po Izraelu. Da. Pisao im je i onda dok je došao do njih i da onda su oni prepričavali svoje dogodovštine iz Jasenovca kako su Dakle, zapravo puno statistike u tom kontekstu. Tako je. Ne znamo koliko je otišao tamo. Ne znamo. Znamo da je po neke brojeve po tim popisima koji su, dakle, morali su se prijaviti, znači, kao što sam rekao, imovinu i sve u Zagrebu, u Sarajevu, u Osijeku i slično. Pa su tu neki ti brojevi koliko ih je, znači, bilo. E sad, koliko je od njih onda deportirano? Koliko je uspjelo se zaštititi sa tim nekim... Da, da. Imamo nekih 150 ili 160 pravednika među narodima. Dakle, to su ljudi koji su pomagali židovima da se spase na razne načine. Pa tu među njima recimo Žarko Dolinar, koji je izdao nekih 300, bar tako kažu podaci, 300 propusnica da se ljudi... Da. Praktično imao agenciju za posredovanje za izvlačenje iz Zagreba, recimo prema Mađarskoj ili prema Italiji. Što pokazuje opet da istovremeno, iako formalno je bilo zapriječeno čak smrtnom kaznom, ko bude pomagao u takvim slučajevima, izlaže se opasnost. Međutim, bilo je ljudi i očito nije bio taj pritisak stvaran tako da se, pa se moglo organizirati. Sa savješću je bilo, Bilo je, recimo, bilo je dosta ljudi koji su, posebno na selima, su pisali peticije za svojeg, recimo, odvedenog života trgovca da se vrati jer su navikli na njega, živjeli su s njim tako dugo i sve. Da. Rijetko su te peticije imale zapravo nekog efekta, ali pokazuju zapravo da taj antisemitizam nije bio u Hrvatskoj tako masovan, u korijenu. Postalom, i iz nekih zapisa još tamo iz 19. stoljeća saznajemo da recimo zagrebački ili neki rabini strani govore o Hrvatskoj kao primjeru tolerancije. Da. Tim gore je, da kažem, ono što se i dogodilo. Naravno, da. Recite mi, da li u tom kontekstu postoji neka statistika stradavanja židova u drugim državama? Pa kako gdje, da. Kako gdje, kažem. Ili je to otprilike bila podjednaka sudbina sa nekim ljudima koji su imali savjest i pomagali su uz poštivanje ove prisile njemačkih zakona? To je vrlo slično. Taj model je bio sličan. Kažem, Slovačka mislim da je od 80 tisuća na kraju nekih 20 tisuća svega ostalo. Rumunjska imala jako veliku židovsku zajednicu, mislim čak nekih 300 tisuća ljudi. Tamo se isto dugo ta vlast odupirala zahtjevima da počne. Onda kad su počele neke prve, onda su oni su kao sami isto osnovali nekoliko internacijskih logora. Onda su počeli kao neku deportaciju, ali to je došlo već kraj rata, pa su zaustavljene. Tako da zapravo, iako je taj režim bio isto nekakav, može se reći, autoritaran i diktatorski, bio je saveznik sa Trećim Rajhom, da je na neki način sačuvana ta židovska zajednica. A evo, Mađarsku smo rekli da je dugo zapravo su bili odoljevali, ali evo, na kraju, u vrlo kratkom roku, specijalne timovi su poslani, kao što je jedan specijalac, Franz Abromait, on je bio iz tog Himmlerovog ureda za manjine. On je također 1942. poslan u Hrvatsku da ubrza te deportacije, jer je Njemačka, praktično rekao, što se iz nekih dopisa vidi, nezadovoljna tempom kojem hrvatske vlasti
provode te mjere protiv Židova. Dakle, iako s jedne strane su te mjere, dakle, rekli smo, vrlo često, ne vrlo često, nego općenito, spadaju u neki zločin. Mislim, ma užas, ne. Dakle, razne zakoni se ne mogu pravdati ni na koji način. Čak internacija, samo internacija u logor. Sama internacija u logor. Znači, sami mislimo da sad nas dvojicu pošalje neko iz Zagreba u neko mjesto tamo, Jasenovac, Močvarno, neke barake, što opet ne znači da su tamo masovno ljudi ubijeni. Da, da. Znači, ali ta jedna razlika... Ma ne, to je... Vidjeti, ne, to je mi kad govorimo o tome, ne kažemo da je Jasenovac bio hotel ili mjesto nekakvog... Razni zakoni su tema o kojoj se nema šta reći osim negativno. To je dno dna ljudske vrste, o tom nema dvojbe. Recite mi, u jednom tekstu ste napisali da su vlasti NDH 3. svibnja 1945. donijela odluku o ukidanju rasnih zakona. Da. Postoji li taj dokument i... Da, da, kako da ne. To je službena odluka. Potpisali su je pogrebnik Pavelić i čuvar državnog pečata Andrija Artuković. On je bio u tom... 3. svibnja. Naravno, neko će reći cinično, pa to je to kao već bio kraj rata, pa su da spase možda i sebe i glavu, ali dobro. Može se s druge strane reći da neki pravi antisemiti ne bi uopće se na to obazirali, obraćali pažnju, ne bi to nikad napravili. Tu je taj njemački pritisak već prestao. Da, da, kraj rata, bio kraj rata. I onda oni, dakle, vjerojatno sa jednom gestom da pokažu da, i možda i tim dodatno pokažu da ono što se događalo da je bio, nije bila možda njihova volja, nego pritisak. Bez obzira, kažem, o tome se može nadugo razgovarati koliko je to bilo stvarno sam pritisak, koliko je bila i volja da se jednostavno iskoristi i posebice dokopa vrijedne imovine. Nažalost, malo od te imovine je poslije stavljeno u tom kratkom roku u nekakvu funkciju, sluhu, jer su to bili imenovani neki povjerenici koji vrlo često, koji su vrlo zanimljivo, kad je to imalo čak i neki pozitivan učinak, jer su neke od tih Židova upravitelja pozvali i zaposlili ih ponovo u tim poduzećima da vode posao. Pa su, ajde, ti ljudi barem na neki način spasili glavu, nisu bili, recimo, deportirani. Da, da. Njemci su, recimo, protestirali protiv toga. Oni su, znači, vidjeli da je u nekakvom Zagrebu, da ovo nekakve tamo administraciji, računovodstvu, da rade židovski službenici, pa su pitali, pa kako to, šta vi njih tamo i tako, ali to... Da, što se tiče imovine, dolazi 45. kraj svjetskog rata. Što je Židovima u komunizmu vraćeno? Više manje ništa ili... Pa više manje ništa, zapravo, da. Od ovih poduzeća i tako dalje, to je sve bilo ono, nacionalizirano iz klasnih razloga, je li tako, kao da... recimo... Dobro, nisu komunističke vlasti imale potrebe barem nadoknaditi neku minimalnu... Očito je ta želja... Očito je kad se dočepaju nekakve imovine, stanova i sličnih stvari, da je to nadvladalo ovu neku opće, ako je ikad postojala neka moralna obveza da se to riješi. I to je bilo jedan od bitnih razloga zašto su mnogi od njih odlučili, kad je bila prilika, dakle, za odlazak u Izrael, stvaranje nove države, ili neki se nisu vratili uopće u Jugoslaviju, vidjevši da se ovdje provodi komunistički režim. Da, Titove vlasti su tražili od Židova koji odlaze da potpišu da dobrovoljno ostavljaju imovinu. Tako je. I to je sada... Mislim da nisu putovnicu dobili. I to je sada problem da im se, recimo, vrati, jer u zakonu, odnosno u propisu, piše da se dobrovoljno odreka. Dakle, ne može sad tražiti ponovo nazad. To je jedna od još stvari o kojima svakako treba razgovarati i vrlo često, dakle, predstavnici Amerike i židovskih međunarodnih organizacija dolaze ovdje razgovarati da se pronađe neki modus vivendi. Pa da, jer je to pod pritiskom. Mislim, šta znači dobrovoljno, potpisali ste, ali potpišete u logoru nešto pa se vidi da je... Milanovićeva vlada je, recimo, vratila židovskoj zajednici u Zagrebu jednu zgradu. Zgrada je bila oduzeta 1948. Znači, židovska zajednica je oduzela iz 1947. godine. Dakle, Hevra Kadiša, to je bilo jedno pogrebno poduzeće. I tako, nažalost, to se, evo, taj slučaj se praktično... Traje do danas, zapravo traje do danas. Sve do danas i tu imamo isto, velim, mnogo složenih postupaka. Idemo na drugi blok reklama i evo nas onda u finiš emisije.
električne grijalice centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091 232 4949. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladiranu Gajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu, kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Evo nas natrag. Obzirom da razdoblje Drugog svjetskog rata, pogotovo iza toga, uglavnom nije, ni, nažalost, do dan danas istraženo, strašno puno se manipuliralo sa nizom stvari, tako da zapravo tu cijelu sliku do kraja nemamo. Evo, kao što smo rekli, nemamo ni broj ubijenih Židova. Sve skupa još je u nekom istraživanju. Službeni broj je 6 miliona ubijenih Židova uslijed rasnih zakona i tog Hitlerovog potpunog ludila. Jedna od stvari koje sam htio pitati, vidim da detaljno istražujete, spominalo se da su u okviru vojske Nezavisne države Hrvatske da je bilo Židova generala. To je dosta neobično, ako je točno. Je li točno? Da, to se spominja ovako često. Niko zapravo isto nije otišao i detaljnije istražio, no onom što se ja vidio da sigurno neki od tih ljudi koji su navedeni nisu uopće bili Židovi. Mm-hmm. Vjerojatno je i ovi, znači neko je to radio na temelju zvučnosti prezimena. To je sve samo neznanstveno. To nije znanstveno, to je tako. Da, mislim, svakako da Njemci ne bi dozvolili da u dobranstvu ili u ovom budu generali. Bilo je na nižim razinama. Ovih nekih koji su bili recimo u tim miješanim brakovima, bilo je nešto liječnika koji su bili, jer liječnici najčešće budu pošteđeni, pa je tako recimo Ministarstvo zdravstva u vladi NDH, vjerojatno naravno dogovorom cijele vlade, organiziralo da možda, točan broj isto, možda je do 200, ali ajde nek bude i nešto manje, židovskih liječnika bude poslano u Bosnu da liječe endemski sifilis. To je kao neka bolest bila koja nije klasični ovaj, nego se više prenosio kao jedna zarazna bolest. I u biti je to bio izgovor da ih se izuzme od potencijalnih deportacija. I svi njihovi članovi obitelji su bili zaštićeni. Znači, oni su bili angažirani na jednom državnom poslu, pa su tako i njihovi, recimo, rođaci ili braća ili otac, na primjer, mogao biti čak pušten iz logora. I imamo nekoliko slučajeva da su iz Jasenovca pušteni jer je i upućeni na taj državni rad. Znači, na taj način su, eto, onda imamo određene, velim, mješovite, isto iz mješovitih brakova, recimo Izidor Gotesman, jedan boksač prijeratni, ono, poznat bio je tu u boksačkim krugovima, on je bio kao domobranski poručnik, čak i ranjen, dakle, branio je Hrvatsku, sudjelovao je u Hrvatskoj vojsci. Dobro, ima izdvojenih slučajeva, ali ne. To su izdvojeni slučaje, ali u ovom nekom, velikom, jednostavno se nije bilo. Kažem, Njemci su bili ti koji su to nadzirali. Ono što ostaje kao kapitalno pitanje, jer definitivno najviše difamira NDH upravo donošenje rasnih zakona, pitanje koje će uvijek ostati otvoreno, naravno, jer je hipotetsko. Je li bilo moguće izbjeći donošenje rasnih zakona, a uspostaviti državu? Pa evo, ja mislim da čak iz onoga ne treba ni
previše oko toga ni dvojiti, da je jednostavno nije bilo moguće. Moglo se možda, sad to je isto pitanje, koliko se moglo, dakle, oni, ja imam, ima se dojam zapravo da su oni tako i mislili, uniti te, napisati i doneti te zakone koji praktično nemaju u sebi. Onda napraviti te neke, ajde recimo, nove propise koje su ovi tražili, ali zapravo otezati sa pravim nekim provođenjem. Međutim, nije se očito ni to moglo. Jer je tu isto stalno bio pritisak, morate ovo, morate napraviti to, tražimo to, morate napraviti ovo ili ono. I oni su to, dakle, kao... Mislim, utjecaj je bio takav da su mogli čak vjerojatno Njemci i mijenjati, smjenjivati, odnosno tražiti smjenu ovoga ili onoga. Bez obzira što je formalno kao Hrvatska, nezavisna država Hrvatska, bila saveznička, pa ajde i neke čak u formalnim odnosima je bilo određenih, pazilo se na te nekakve formalne odnose. Međutim, de facto, posebice u ovim stvarima pitanju Židova pa i Roma je bio diktat koji je trebalo provesti. Da. Recimo, kod Roma je situacija zanimljiva da su deportirani Romi koji su pod Njemačkom, znači iz ovog dijela gdje su Njemci. Međutim, iz bosanskog dijela, znači gdje je donekle, i za zalaganje muslimanskih prvaka, je veliki dio romske zajednice zapravo sačuvan od progona. Dakle, primarno da se radilo... Temeljno se radilo o Njemačkom. Najvećem dijelu zapravo Njemci su bili uzrok tome, da. A eto ta, kažem, to treba uvijek podsjetiti, te ne treba zaboraviti, zapravo da su, eto, ta tragedija židovske zajednice je bila zapravo danak ili nekakav, recimo to, kao žrtva ili cijena za uspostavu države, koja opet ima neke druge svoje elemente kojima ćemo drugom prilikom. Hvala vam lijepo, gospodine Vukiću. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste, pretpostavljam, i neke detalje o kojima niste znali ili ste manje znali o najtamnijoj strani, ja bih rekao, povijesti Drugog svjetskog rata, a to je priča o rasnim zakonima. Mi se vidimo idući tjedan, do onda, moje poštovanje.